Četvrti međunarodni Bečej Folk Fest u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Đido počinje u utorak 13. i traje do petka 16. avgusta. Na Trgu oslobođenja u centru Bečeja u navedenim danima nastupit će folklorni ansambli iz 12 zemalja: Egipta, Rusije, Gruzije, Meksika, Slovenije, Mađarske, Španije, Rumunije, Bugarske, Francuske, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Srbije. Pored koncerta koji počinje svako veče u 8:30 i defile koji prethodi koncertu, on počinje oko 7:30, ići će putanjom na našem trgu, zatim Zelenom ulicom i završit će se na Gradskom trgu. Učesnici će se tu predstaviti po minut ili pola minute. Zaigraće defile praktično karnevalskog tipa. Pored toga, ponuda festivala je iz kolonija slikara će biti organizovana. Za sada ima prijavljeno oko 16 učesnika. Biće tu i etno bazar. Folkfest i ove godine može da se pohvali sa više od 500 učesnika, ali i sa još jednom novinom. Odlučili smo da ove godine napravimo lepu izložbu nošnji, jer naše kulturno-umetničko društvo ima veoma bogat fundus nošnji, uglavnom iz svih etnokoreoloških oblasti. Malo smo se tu ispomogli sa prijateljskim društvima, tako da ćemo zaista prikazati svu tu lepotu i raznolikost naše narodne baštine, naše nošnje. Prvi dan festivala biće najbrojniji što se tiče izvođača. Nastupit će folkloraši iz Bugarske, Meksika, Mađarske, Gruzije, Egipta, Španije i Kosova i Metohije. Drugi dan je rezervisan za ansamble iz Francuske, Rusije, Rumunije, Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, Kosova i Metohije, članove Mađarskog kulturnog društva Petefi Šandor. Trećeg dana ponovo će zaigrati plesači iz Gruzije, Rusije, Egipta, Makedonije, potom Slovenije i članovi KUD Stanko Paunović iz Pančeva. Posljednji dan Folkfesta publika će imati priliku da uživa u izvedbi Rusa, Slovenaca, Egipćana, Makedonaca i folkloraša iz Gruzije. Tokom trajanja festivala nastupit će i domaćini, članovi kulturno-umetničkog društva Đido. Prvi dan ćemo mi otvoriti sa igrama iz studeničkog kraja, to će biti prva tačka. Sutradan 14. pevačka grupa otvara, isto tako i u 15. pevačka grupa i zadnje veče igraće drugi ansambl Vlaške igre i zatvorit ćemo, a sad neću da kažem, ali to verovatno mnogi već i znaju. Omiljenom tačkom bečejske publike. A sad vi pogađate koja je. Rekreativni ansambli, znači penzioneri, srednji rekreativni ansambl kao i dečije grupe učestvovati, ali oni će biti učesnici defilea i imaće priliku da zaigraju na defileu. Međutim, na bini to će naravno prvi izvođački ansambl i predizvođački imati priliku. Od ove godine Bečej Folk Fest organizuje se pod pokroviteljstvom UNESCO, što je dokaz kvaliteta programa i organizacije, sa ponosom ističe Sekulić. Strateški partner u organizovanju festivala kao i do sada je lokalna samouprava. Oni su nas zaista pomogli. Naravno, pomogli su nas i mnogi drugi prijatelji Đida, donatori, sponzori, što u finansijski, što u radu, što u raznim sredstvima. Nama je svaka pomoć veoma značajna, veoma dragocena i upravo skupom svih tih snaga uspevamo da napravimo 4 lepa festivalska dana i da jednu bogatu kulturnu ponudu prikažemo našim sugrađanima i naravno građanima okolnih mesta. Podsjetimo da se Bečej Folk Fest nalazi u kalendaru CIOFA i dostupan je svim ansamblima iz celog sveta, te se tako i u narednim godinama očekuje veće interesovanje stranih grupa za učešćem na našem festivalu. Mesna zajednica 8. oktobar iz Bačkog Petrovog sela uz podršku opštine Bečej sutra sa početkom od 8 časova organizuje tradicionalnu manifestaciju povodom dana sela Petrovoselski dan 2019, koja će kao i minulih godina biti održana u prelepom ambijentu na obali reke Tise, odnosno na Kišmulskoj plaži. Početak manifestacije rezervisan je ujedno za najslađi deo programa. U pitanju je raspaljivanje vatre i početak takmičenja u kuvanju ovčijeg paprika. Kulinari kreću u akciju pravljenja specijaliteta u 8, a ime pobednika saznaće se oko 15 časova. Uz takmičarske kotliće organizatori će za goste i učesnike programa manifestacije kuvati također ovčji paprikaš, ali i pasulj. Svečani zajednički ručak bit će upriličen u 13 časova.
Program za najmlađe koji se ogleda u dečijim igrama i radionicama počinje u 10 časova, dok su za nešto starije učesnike namenjene sportske igre i takmičenja koja startuju od 14 časova. Kulturno-umetnički program manifestacije Petrovosalski dan počinje u 16 časova, dok će za provod u večernjim terminima biti zadužen DJ Maxi. Disko veče počinje u 20, a vatromet nad Bačkim Petrovim selom rezervisan je za 22 časa. Koncert Garden kvarteta pod vedrim nebom na letnjoj pozornici Narodne biblioteke Bečej održan je sinoć, a da je ovakav događaj bio pun pogodak, govori činjenica da je dvorište ove ustanove bilo potpuno ispunjeno, a tražila se i stolica više. Gudački kvartet osnovan je 2006. godine u Subotici, a nešto više o samoj ideji stvaranja ove multikulturalne četvorke rekao nam je jedan od izvođača Žiga Pal. Kad smo još bili đaci, naravno, mi kao u školi već smo negovali kamernu muziku i svi tu obožavamo kamernu muziku. I naravno, svi smo se vratili sa raznih mesta, škola, akademija, tako dalje i tako dalje. I opet smo bili svi skupa u Subotici, pa i ovako smo drugari, što ne bi onda da napravimo nešto dobro, što tamo u todašnje vreme nije ni postojalo u našem tom dijelu. Svako od nas pripada drugom nacionalnosti. Ja sam Rom, imamo srpskog porekla, imamo bunjevačko poreklo i mađarsko poreklo. Znači, ali tu nama opšte ne sputava, nam ide savršeno da funkcionišemo i da budemo, nadam se, vrlo dobri u našim koncertima. Iako je klasična muzika subotičkom kvartetu na prvom mestu, kako kaže Žiga, maestralno izvode i numere drugog žanra. Bečejska publika uverila se u to jer su se na repertoaru našle numere koje datiraju još iz vremena baroka, pa sve do najnovijih pop hitova današnjice. Ovako koncipiran koncert prilagođen je publici svih uzrasta. Po cijelom svijetu sad je to moderno, da naravno ne samo kao gudački sastavi, kao naš kvartet, nego i orkestri sviraju popularnu pop muziku, odnosno rock muziku. Znači, mi smo tako tu tendenciju htjeli da uvedemo kod nas u naš repertuar i da pokažemo našim ljudima tu u Vojvodini i naravno i šire kako se to svira i kako se to izgleda sa našim instrumentima. Garden kvartet osvajač je glavne nagrade u Baji u Mađarskoj 2007. godine. Na Međunarodnom salonskom festivalu učestvovali su na otvaranju renovirane subotičke sinagoge, ali su imali i predstavljanje u Budimpešti kada su svirali premijeru Mađarske. Nakon Bečeja planiraju i druga gostovanja. Ako sve bude kako treba, ako da Bog bolje, tako da kažem, onda u decembru treba da sviramo u Budimpešti opet. To će opet biti veliki izazov, ali naravno mi se radujemo tom. Momentalno, inače, spremamo se za jedan humanitarni koncert jednoj koleginici iz Subotičke muzičke škole zajedno sa kolegama iz Subotičke muzičke škole i sa direktoricom. U septembru ćemo da organizujemo jedan veliki humanitarni koncert i kao glavni akteri tog projekta ili koncerta, kako da nazovem, bit će Garden kvartet. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži, u ponedeljak i utorak 12. i 13. avgusta doći će do prekida u snabdevanju električnom energijom potrošača u Bečeju. U ponedeljak i utorak od 8 do 14 časova bez struje će ostati sljedeće ulice: Prvomajska od Doža Đerđa do Cvete Gavrića, Dimitrija Tucovića od Prvomajske do Pionirske, Pionirska od Tančić Mihalja do Dimitrija Tucovića i Cvete Gavrića. Utorak 13. avgusta od 9 do 13 časova bez struje će ostati deo naselja Donji Grad i Picoder.